Ističe da ne postoji država u okruženju sa kojom političkom Sarajevo nije ušlo u svađu i nema koga sve u svijetu nisu pokušali uvući u svoje frustracije. Napadali su Srbiju za što su stigli, ali im nije palo na pamet da procesuiraju atentatore na predsjednika Vučića u Potočarima. Kriju ih. Smeta im i kad se međusobno posjećaju funkcioneri Srpske i Srbije, ali i kad srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik boravi u posjeti zvaničnicima Hrvatske. Hrvatsku su napadali i kada njihovi državni zvaničnici dođu u rafineriju Brod i kad ukažu na bezbjednosno opasne pojave u BiH i kad vode računa o položaju Hrvata u BiH. Mađarsku su napadali jer nam je poslala pomoć za vrijeme korone. Rusiju napadaju i kad nas posjete njihove zvaničnici i kad nas pozovu sebi, a problematizuju i kad nam pruže pomoć u pandemiji.